Nemačka duguje NATO veliku sumu, približno trilion dolara, izjavio je Donald Trump na zajedničkoj konferenciji za štampu sa svojim poljskim kolegom Andrzejom Dudom. Predsjednik SAD istovremeno je otkrio da planira da deo američkih trupa prebaci iz Nemačke u Poljsku. Pri tome je naglasio, time ćemo poslati snažan signal Rusiji. Priznao je da Nemačka kupovanjem ruskog gasa, koji plaća milijarde dolara, Rusiji šalje još jači signal, da oni, misleći na Nemačku, troše milijarde dolara na kupovinu ruskih energenata, a očekuju da ih mi štitimo od Rusije. Tako to ne ide. To je veoma loše. Mislim da su i stanovnici Nemačke time nezadovoljni. Indikativno je i to što je Trump odgovorio na pitanje o Krimu koje je bilo upućeno Dudi. Bilo je to 2014. U to vreme se Rusija dobro zabavila sa predsjednikom Obamom i uspavanim Joe Bidenom. Oni su tada bili na vlasti. To se ne bi dogodilo za moje vlasti i neće se ni dogoditi. Uprko svemu, očekujem da ćemo imati dobre odnose sa Rusijom, da ćemo imati dobre odnose sa svima. Trump je pre dva dana govorio o prebacivanju 9.500 američkih vojnika u Poljsku, ukoliko Berlin ne počne da ispunjava svoje obaveze prema NATO. U američki senat je odmah potom stigao nacrt zakona kojim se zabranjuje povlačenje američkih trupa iz Evrope, posebno iz Nemačke. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg desetak sati kasnije najavio povećanje američkog vojnog prisustva u Evropi.